شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Prošle nedjelje počeli smo s govorom o dobrovoljnim namazima, na filama i sunnetima prije i poslije farda, obaveznih namaza. Koliko se sjećate, na početku smo spomenuli neke hadise Allahova poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallame koji govore o vrijednosti dobrovoljnih namaza. Pa ako se sjećate, spomenuli smo hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod Ebu Dauda, Tirmizije, Ibn Mađe, hadis je vjerodostojan, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao: prvo zašto će se ljudi od svojih dijela obračunavati na sudnjem danu jeste namaz. Pa ukoliko njihov namaz, obavezni namaz, dakle, bude potpun i bit će upisan kao potpun, doći mu koliko bude manjkav, Allah subhanahu wa ta'ala reći će melekima: pogledajte u dobrovoljne namaze moga roba, pa ukoliko ih bude upotpunite taj njegov obavezni namaz. Iz čega se dakle vidi vrijednost dobrovoljnih namaza. Također, ako se sjećate, spomenuli smo hadis Rabije ibn Ka'ba ibn Malika koji je pomagao jedne prilike Allahovom poslaniku alihi salatu sam da uzme abdest, pa nakon što mu je pomogao, nakon što je uzeo abdest, Allahov poslanik alihi salatu sam mu je rekao: sel, traži, imaš li kakvu potrebu kod mene? Pa je ovaj plemeniti ashab rekao: želim tvoje društvo u džennetu, želim tvoju blizinu u džennetu, evo gajre zalik, ništa drugo, ništa drugo želim to. Pa mu je rekao Allahov poslanik sallallahu alihi wa alihi wa sallame: onda pomozi moju dovu sa mnogobrojnim seđdama, dakle sa mnogobrojnim dobrovoljnim namazima. I hadis je kod imama Muslima. Također, jeli u drugim hadisima, koliko se sjećate, jeli spomenuli smo da nikada čovjek neće učiniti seđdu, a da ga Allah subhanahu wa ta'ala tom seđdom neće, jeli, uzvisiti jedan njegov stepen, da ređu kod sebe povećati i da mu neće zbog toga obrisati jedan grijeh. Također kod imama Muslima. Nakon toga smo govorili o preporučenosti skrivanja dobrovoljnih namaza, preporučenosti klanjanja sunneta, nafila i ostali, dakle, dobrovoljni namaza daleko od pogleda očiju. Daleko od pogleda očiju, dakle u svojoj kući. Pa smo spomenuli hadis kod Buhari i kod Muslima od Zejda ibn Sabita radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam: čovjekov najbolji namaz jeste onaj namaz koji obavi u svojoj kući, izuzev obaveznih namaza. Dakle, najbolji dobrovoljni namaz jeste onaj namaz koji se obavi u kući. I spomenuli smo također dodatak kod Ebu Dauda i Tabarani u Keviru, šeha Albani ga ocjenio vjerodostojnim, Džamiju Sadiru, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam: čak i u ovom mome mesdžidu čovjekov dobrovoljni namaz je bolji u njegovoj kući čak i od dobrovoljnog namaza u ovom mome mesdžidu. A dobro nam je poznato da onaj koji obavi namaz u mesdžidu Allahovog poslanika alihi salatu sam kao da je obavio 1000 namaza u nekom drugom mesdžidu. Dakle, i mnogi drugi hadisi koje smo spominjali, ili hadis od Ibn Omera radijallahu anhuma u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: klanjajte u svojim kućama, nemojte svoje kuće činiti grobnicama. Također kod Buharije, kod Muslima. Zatim hadis od Džabira, spomenuli smo da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam: kada neko od vas obavi namaz u mesdžidu, u džamiji, neka dio tog namaza ostavi i za svoju kuću, jer će mu Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga dati ogromno dobro u njegovoj kući. Kod imama Muslima hadis zabilježen. I mnogi drugi hadisi koje smo tom prilikom spomenuli. Zatim smo spomenuli pitanje da li je dozvoljeno da se na fila dobrovoljni namazi klanjaju u džematu. Klanjaju u džematu, pa smo rekli da postoje određeni, jeli, primjeri zabilježeni da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam sa pojedinim ashabima klanjao u džematu, međutim nije to bilo dogovoreno. Nisu se dogovarali, već se našli u toj situaciji i tako su klanjali. Zato i kažu islamski učenjaci, nema smetnje da se ponekada klanja čak, dakle, i na fila dobrovoljni namaz, ne sunneti prije i poslije farda. Ne, nego dobrovoljni namaz. Dođeš, dakle, nekome u goste i dva rekata zajedno klanjaš s njim. Dakle, ponekada to se dešavalo. Nije poznato da je to bio adet Allahovog poslanika alihi salucam, da je to bilo stalno, niti nekoga od njegovih ashaba. Dakle, nekada kada se nađemo, možemo ili zajedno da klanjamo dva ili više rekata. Zatim, bilo je spomenuto također pitanje je li dobrovoljnog namaza kada se prouči
ikamet za obavezni namaz, pa smo jeli spomenuli hadis kod imama Muslima, da, dakle, kada se prouči ezan, kada se prouči ikamet za obavezni namaz, nema nikakvog drugog namaza osim tog za kojeg je proučen ikamet. Dakle, greška kod mnogih kada uđu u džamiju, nisu klanjali sunnete prije farda, oni klanjaju sunnete bez obzira što imam otpočinje sa obaveznim namazom. Ne, kada se prouči ikamet za obavezni namaz, ostavlja se svaki drugi dobrovoljni namaz i klanja se, pristupa se za imamom. Također bilo je spomenuto pitanje klanjanje na fila sjedeći. Klanjanje na fila sjedeći, jer jedan od ashaba upitao je Allahov poslanika alihi salacom čovjeku koji klanja sjedeći, pa je rekao da klanja stojeći je bolje. Ukoliko bude klanjao sjedeći, onda će imati upola manju nagradu onoga koji klanja stojeći. A ukoliko bude klanjao čak ležeći, imaće upola manju nagradu onoga koji klanja sjedeći. Dakle, ovdje se misli na filu, na dobrovoljne namaze, dok fard mora da se klanja stojeći. Nakon toga bilo je govora o sunnetima prije i poslije obaveznih namaza, jeli podne, kindi, akšan, jacije i sabah. Pa smo spomenuli hadisu, koliko se sjećate, hadis Ibn Omera radijallahu anhuma, koji kaže: zapamtio sam dva rekata prije podne namaza i dva rekata poslije podne namaza, dva rekata poslije akšam namaza, dva rekata poslije ikindije namaza i dva rekata prije sabah namaza. To je deset sunnita, deset rekata sunnita. Dva rekata prije farda, dva rekata poslije podnevskog farda, dva rekata poslije akšamskog farda, dva rekata poslije jacijskog farda i dva rekata prije sabahskog farda. Također, ovaj hadis je kod Buhari i kod Muslima, vjerodostojan, muttefek alejh. Kod Ajše radijallahu ta'ala anha se spominje isto da je zapamtila, s tim da spominje 4 rekata prije podnevskog farda, pa je onda 12 rekata. Također, hadis kod Umu Habibe, poznat hadis, ko bude klanjao u toku dana i noći 12 rekata na file, 12 rekata ili sunneta na file, dobrovoljni namaza, bit će mu sagrađena kuća u džennetu. I također, četvrti hadis kod Umu Habibe, koji je također vjerodostojan, ko bude klanjao 4 rekata prije podne i 4 rekata poslije podne, bit će mu, jeli, lice sačuvano od džehennemske vatre ili će vatra biti zabranjena tom. Jeli, pa smo rekli da oko podnevskih sunneta prije ili poslije postoji razilaženje, dakle, više verzija, može se klanjati 2 prije, 2 poslije, može se klanjati 4 prije, 2 poslije, može se klanjati 4 prije, 4 poslije. Također, bilo je govora oko tih ikindijskih sunneta prije. Jeli. Ne spominju se u ovim hadisima koji smo sada naveli, ali se spominju u drugim hadisima. U hadisu Ibn Omera radijallahu anhuma je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, Allah se smilovao čovjeku koji klanja 4 prije ikindije, koji klanja 4 kata prije ikindije. I šejh Albani ovaj hadis je ocijenio dobri. I dakle, tekao je govor o tim sunnetima prije i poslije farda. I na kraju smo govorili o jednom od posebno vrijednih dobrovoljnih namaza tokom dana, koji se klanjaju tokom dana, to je duha namaz. I spomenuli brojne hadise u kojima je dakle, spomenut govor o njihovoj vrijednosti, kojima se spominje njihova vrijednost, da je to namaz pokornih Allahovih robova, da u tom namazu ne ustrajava osim Allahov pokorni rob, da je Allahov poslanik alihi salatu sam posebno svojim ashabima oporučivao klanjanje dva rekata duha namaza, poput Ebu Darla, Ebu Hurere, Ebu Dera, radijallahu anhum ajma'in. Zatim sjećate se hadis Kudsi u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu sam: o čovječe, o sine Ademov, klanjaj mi 4 rekata na početku dana, pa ću te ja sačuvati svakog zla u preostatku dana. Zbog čega su mnogi islamski učenjaci zbog ovog hadisa i hadisa Ajše kod imama Muslima, jeli, zaključili da je najbolje klanjati 4 rekata duha namaza. Da je najvrijednije, najbolje klanjati 4 rekata duha namaza. I drugi hadisi koje smo spominjali o vrijednosti duha namaza. I također govorili šta je sve preneseno, koliko je sve rekata preneseno od Allahovog poslanika alihi salacom. Pa vidimo kod Ebu Hurere, Ebu Zera, Ebu Darda i drugih da je oporučivao 2 rekata. U ovom hadisu Kuciju da Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da klanjamo 4 rekata. Također spominje se u hadisu Ajše kod imama Muslima da je klanjao Allahov poslanik alihi salacom 4 rekata duha namaza i nakon toga je klanjao koliko je Allah htio. Spominje se u hadisu Džabira da je klanjao 6 rekata, spominje se u hadisu Muhani da je klanjao 8 rekata i to je najviše što se prenosi od njegove prakse. Što se prenosi od njegove prakse, a dakle što se tiče govora, jeli, nije zabilježeno osim ova 2 rekata ili 4, da je toliko jeli oporučivao. Tako da je ostavljeno da čovjek može da klanja koliko hoće. I također bilo je govora o vremenu kada se klanja duha namaz. Kada se klanja ovaj vrijedni namaz, duha namaz,
Pa jel, islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje, jedni na osnovu hadisa da je najbolje vrijeme za duha namaz kada se primakne ili sunce zenitu, jer pred samo ono zabranjeno vrijeme 15-20 minuta do podne namaza, da je tada najbolje klanjati duha namaz zbog jel, hadisa. I neki također kažu da je dobro klanjati, bolje klanjati na početku dana zbog ovog hadisa Kucija, o sine Ademov, o čovječe klanjaj mi na početku dana 4 kata, pa ćete ja sačuvati jeli, u preostatku dana svakog zla. Nakon toga rekli smo da ćemo ako Bog da večeras govoriti o najboljem dobrovoljnom namazu koji se klanja tokom noći. Najboljem dobrovoljnom namazu koji se klanja tokom noći, a to je jeli, Qiyamul Lejl, to je noćni namaz. To je noćni namaz. Također o ovom namazu, dobrovoljnom namazu, Qiyamul Lejl ili noćnom namazu govore brojni hadisi o njegovoj vrijednosti. Pa je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: kada svaki od vas naveče legne da spava, šejtan na njegovom potiljku zaveže 3 čvora. I kada god zaveže čvor, kaže spavaj, pred tobom je duga noć. Zaveže jedan i kaže spavaj, pred tobom je duga noć. Drugi, treći. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: onaj koji se probudi u noći, pa spomene Allaha. Vidjet ćemo kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spominjao, kako je preporučeno, koje dove da se uči. Onaj koji se probudi noću, pa spomene Allaha, zikri, odveže se jedan čvor. Ukoliko se abdesti, odveže se i drugi čvor. I ukoliko još klanja, odveže se i 3. čvor. Ako tako postupi, osvanuće naredni dan, jeli, neće biti mrzovoljan, već će biti pune snage, pun snage, aktivan. Doći mu koliko bude spavao, ništa od spomenutog ne učini, jeli osvanuće tegoban, težak, mrzovoljan. I hadis je dakle vjerodostojan kod Buhari i kod muslima zabilježen. Također hadis Amra ibn Abese radijallahu anhu, nama dobro poznati hadis da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam: vrijeme kada je rab, gospodar, najbliži svome robu. Vrijeme kada je Allah, naš gospodar, najbliži nama, jeste vrijeme zadnje trećine noći. Pa kaže, ukoliko možeš da budeš u tom vremenu od onih koji spominju Allaha, budi. Vrijeme kada je Allah subhanahu wa ta'ala najbliži svome robu, jeste zadnja trećina noći. Pa ukoliko možeš da budeš od onih koji u to vrijeme spominju svoga gospodara, onda budi. Također hadis Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, poznat hadis, da je jedan čovjek spomenuo pred vjerovjesnikom alihi salatu wasalam drugog čovjeka koji spava i noću ništa ne klanja. Kada spava, spava dubokim snom, ne budi se. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam da se takvom je šeitan pomokrio u njegove uši. Ili hadis je vjerodostojan. Također hadis Abdullah ibn Mas'uda u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam da se Allah divi dvojici ljudi. Čudi se i divi dvojici ljudi. Jedan od njih jeste onaj koji noću ustani i svoje postelje, ostavi svoju suprugu i ostavi svoju postelju, ostavi san iz želje za onim što se nalazi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Allah subhanahu wa ta'ala doziva meleke kada se desi taj slučaj, kada rob ustane, ostavi svoju suprugu, ostavi postelju, ostavi jeli, udobnu postelju, ostavi san. Allah subhanahu wa ta'ala doziva meleke i kaže: o meleki, pogledajte ovog moga roba, ostavlja svoju suprugu, ostavlja postelju iz želje i žudnje za onim što se nalazi kod mene. Dakle, onaj koji ustaje noću, da stoji pred svojim gospodarom, da klanja noćni namaz, Allah subhanahu wa ta'ala divi se njegovom postupku. Hadis je vjerodostojan. Također došlo je u hadisu Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma da je rekao Allahu poslanika alihi salatu sam: ko ustane noću pa klanja noćni namaz od 10 ajeta, prouči 10 ajeta, neće biti upisano nemarne. Ukoliko klanja noćni namaz sa 100 ajeta, bit će upisano one koji su pokorni, koji postojano stoje pred Allahom subhanahu wa ta'ala, ponizno, pokorno stoje pred Allahom subhanahu wa ta'ala. A ukoliko bude klanjao i prouči 1000 ajeta na tom svom noćnom namazu, bit će od onih koji će biti mnogo, mnogo od Allaha subhanahu wa ta'ala nagrađeni. Što se tiče samog propisa noćnog namaza, ispravno mišljenje jeste da je to potvrđeni sunnet. Da je potvrđeni sunnet. Dakle, nije vađib, niti je fard,
već je potvrđeni, pritvrđeni, potvrđeni sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, je li, i vjernici ne bi trebali da ga izostavljaju. Dobro vam je poznat hadis da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam jedno veče u mjesecu Ramazanu izašao, klanjao, zanijetio i počeo da klanja, pa su mu se ashabi koji su bili prisutni u mesdžidu priključili i klanjali za njim. Stoji u pojedinim rivajetima dodatak, jeli koliko su klanjali. Klanjali su jednu trećinu noći, prvu trećinu noći klanjali su namaz. Ebu Derda radijallahu ta'ala anhu. Zatim drugu noć je izašao, pa su mu se oni priključili i klanjao je pola noći. Zatim treću noć je izašao i klanjao je skoro do pred sehur. Zatim četvrtu noć primijetio je ashabe kako se također skupljaju u mnogo, mnogo većem broju nego prethodne tri noći. Pa nije izašao. Nije izašao. Nakon toga sutradan je obznanio zbog čega nije izašao. Pojasnio svoj razlog pa je rekao, bojao sam se da vam taj namaz ne bude propisan. Da vam se ne propiše, ne stavi u obavezu. Pa ostao je dakle kao sunnet ovaj namaz. Jer noćni namaz u mjesecu Ramazanu je teravih namaz. Nema drugog noćnog namaza. Mnogi griješe kada kažu ima teravih namaz, ima noćni namaz. Ne. Teravih namaz u mjesecu Ramazanu je noćni namaz. Qiyamul lejl u mjesecu Ramazanu je teravih namaz. Pa dakle, ovaj noćni namaz je ostao sunnet. Allahov poslanik alihi salucan je preselio, prestala je objava i dakle, nakon toga i ostaje sunnet. Razilaze se islamski učenjaci šta je bio za Allahov poslanika alihi salucan noćni namaz. Da li je njemu bio obaveza ili sunnet, jeli o tome drugi puta. I također, jeli, zaboravio sam da spomenem hadis vjerodostojan kod imama Muslima od Ibn Omera radijallahu anhuma, koji dakle ponajviše govori o vrijednosti noćnog namaza, a to je kada je upitan Allahov poslanika alihi salatu samo o najboljem namazu nakon obaveznih namaza. Najboljem, najvrijednijem namazu kod Allaha subhanahu wa ta'ala nakon obaveznih namaza, rekao je as-salatu fi jawfil lejl, namaz u dubokoj noći. Noćni namaz. Najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Složit ćemo se da rijetko, rijetko kada ostavljamo sunnete. Prije, poslije, farde, jel tako? Ali noćni namaz prođe lako. A noćni namaz je vredniji od tih sunneta. Noćni namaz nakon obaveznih namaza je najvredniji, najbolji namaz. Nekoliko adaba vezanih za noćni namaz. Dakle, vjernik i vjernica, ukoliko ne klanjaju odmah kada idu na spavanje, neće da klanjaju prije noćni namaz, već žele da ustanu kasnije i da obave noćni namaz, trebali bi čvrsto da odluče, da namijete da će ustati na noćni namaz i da poduzmu sve da sebi olakšaju ustajanje na noćni namaz, da naviju sahat i slično. Ukoliko tako postupe pa prespavaju, dakle, čvrsto su odlučili i poduzeli sve što će im nakon Allaha subhanahu wa ta'ala olakšati da ustanu noćni namaz, ukoliko se desi da prespavaju, bit će im upisano kao da su klanjali noćni namaz. Biće im upisano kao da su klanjali namaz. Dakle, uslov je da čvrsto odluče, da nanijete, da zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala da im pomogne da ustanu noćni namaz i da poduzmu sve što će im olakšati ustajanje. Ako se desi da prespavaju, bit će im upisano kao da su i klanjali. Jer je došlo u hadisu Ebu Darda radijallahu ta'ala da je rekao Allahu poslanik alihi salatu wasalam, ko dakle ode u postelju i nanijeti da će ustati i klanjati noću, pa ga san svlada, jeli, sve dok ne osvane, bit će mu upisano ono što je nijetio, a taj san će mu biti sadaka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, vjernik i vjernica bi trebali da sebi odaberu shodno svome vremenu, shodno svojim aktivnostima tokom dana, da odaberu sebi u noći onoliko rekata noćnog namaza u kojima mogu ustrajavati. Ne dakle da odaberu najveći broj rekata koliko se klanja i da na njim, na tom namazu dugo stoje, onda sutra na veći ne ustane. Prekostra na veći ne ustane. Ne. Ukoliko si tokom dana zauzet, imaš težak posao, radiš, klanjaj dva rekata, ali ustrajavaj u njima. Jer došlo u hadisu, poznatom hadisu, jer odnosno kod Buhari i kod Muslima, da je rekao Allahu poslanika alihi salatu sam, hudu minal a'mali ma tutiqun. Uzmite od svojih dijela ono što možete iznijeti, u čemu možete ustrajavati, jer doista se Allah neće okrenuti od vas sve dok se vi ne okrenete od njega.
svog vina ostavite djela. A u rivajetu kod imama Muslima stoji dodatak da je upitan Allahov poslanik alihi salacom o najboljim, najdražim djelima kod Allaha, pa je rekao edvemuha wa inqal, ona u kojima se ustrajava pa makar bila i mala. Allahu subhanahu wa ta'ala su najdraža djela, najvrijednija kod njega, ona u kojima se ustrajava pa makar bila i mala. Pa dakle, kreni od dva rekata, klanjaj dva rekata, kada vidiš da možeš više, pređi na četiri. Kada se učvrstiš na ta četiri rekata, idi dalje. A ne dakle odmah, od jedan put, 11 ili 13 rekata, i dugo stojiš, dugo učiš, sve što znaš na jednom rekatu, na drugom rekatu, pa ponovo na dva rekata, pa ponovo na dva rekata, sve ponoviš, i nakon toga nema ti sutra naveče, na seždi. Dakle, trebalo bi da se ustrajava, a makar dakle i u dva rekata. Nedoliko je, nepriliči, dakle, da čovjek napusti noćni namaz, da ostavi noćni namaz. Ako nije u mogućnosti da ga klanja kasnije, da ustane i klanja kasnije, neka klanja odmah. Neka klanja odmah kada hoće jeli da spava, da ide na spavanje, neka klanja odmah jeli noćni namaz i vitr, kao što će o tome biti govor. Također, onaj koji se probudi. Dakle, odlučili smo, večeras ustajemo, navijemo sahat, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam olakša ustajanje na noći i namaz. Preporučeno je lijepo kada se čovjek probudi da prvo s čim otpočne, u naše vrijeme, jeli naše podneblje nije toliko zastupljeno, ali ako se može dobro je ocrneta je, da se čiste zubi. Allahu poslanik alihi salacom kada bi se probudio, prvo s čime bi otpočinjao, kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, je šusufahu bi sivak, čistio bi svoje zube sa misvakom, sa sivakom. Zatim bi Allahov poslanik alihi salacom trljao svoje lice, da rastjera od sebe san. Zatim bi učio 10 zadnjih ajeta sure Alu Imran. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar. Jeli do kraja. Od tog ajeta do kraja sure Alu Imran. Zadnjih 10 ajeta. Također spominje se u vjerodostojnim hadisima. Dakle, ovo sve se spominje kod Ibn Abasa. Hadisu Ibn Abasa poznati, spominjali smo ga prošli puta, da kada je noćio kod svoje tetke Mejmune, supruge Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, jeli svjedočio je tom događaju. Kada je ustao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, protrljao svoje lice, proučio ove ajete, zatim otišao do posude gdje se nalazila voda, abdestio se, zatim stao da klanja. Ibn Abbas je postupio isto tako. Pratio ga je, šta je sve činio Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, nakon njega je Ibn Abbas isto tako postupio, samo je stao sa njegove lijeve strane, pa je uzeo i proveo ga sa svoje desne strane Allahov poslanika alihi salacom. Zatim je klanjao dva, i dva, i dva, i dva, i dva, i jedan. I dva, i jedan. Klanjao je 13 rekata. U tom hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma se spominje da je klanjao 13 rekata noćnog namaza, ili zajedno sa vitrom. Također, onaj koji se probudi noću, lijepo je da uči određene dove. Dakle, ako ne znamo ove ajete, 10 ajeta, to je stranca i po, jeli, pola stranca, jeli, predzadnje i zadnja cijela stranca sure Alu Imran, prenose se od Allahovog poslanika alihi salacom određene dove. Pa se prenosi u hadisu, jeli, Rabije ibn Kabe, al-Eslim je ovoga, koji je pomagao Allahovom poslaniku alihi salacom da uzima abdest, da je svjedočio da je bio noćio je kod Allahovog poslanika alihi salacom jedne prilike, pa kada se probudio, čuo je Allahovog poslanika alihi salacom kako dugo vremena, dakle kada se probudio, dugo vremena uči Subhana Rabbi wa bihamdihi, Subhana Rabbi wa bihamdihi, Subhana Rabbi wa bihamdihi. Dugo je dakle to ponavljao i također nakon toga, nakon što je dugo vremena učio ove riječi, nakon toga je prešao na riječi Subhana Rabbi l'alamin, Subhana Rabbi l'alamin, Subhana Rabbi l'alamin. Dakle, ta dova se prenosi. U drugom hadisu se spominje od Ubade ibn Samita, hadis je vjerodostojan, spominje se da je rekao Allahov poslanik alihi salacom, ko se probudi noću, pa kaže, prouči dovu. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa hu ala kulli shayin qadir, alhamdulillah, wa subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla, wa la quwwata illa billah. Zatim kaže, astagfirullah. Ili bude učio neku dovu za sebe, tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala nešto za sebe, to će mu biti primljeno. Ukoliko klanja, ustane pa klanja, probudi se, prouči ovu dovu, nakon ove dove ustane pa klanja, bit će mu namaz primljen. Dakle, vrijedna dova, a poznata. La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Zatim da tražiš oprosta za sebe,
ili, dakle, da tražiš nešto drugo, to će ti biti uslišano, to će ti, ako Bog da, biti dato, ili ako nakon toga klanjaš namaz, namaz će ti biti primljen. I također druge dove, jel, poznate, alhamdulillah, alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, neka je hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio, jer je sam jedan vid smrti, jel, i njemu ćemo se svi vratiti, i druge dove. Također, od adaba noću, kada ustanu oni koji su oženjeni, preporučuje se kada ustane muškarac, ustane muž, suprug, da probudi svoju suprugu, pa da makar klanjaju dva rekata zajedno. Makar klanjaju dva rekata zajedno, a ostalo, dakle, mogu klanjati zasebno, da ponavljaju Kur'an, iskoriste priliku, jer najbolje ponavljanje Kur'ana je tada, na noćnom namazu, jel? Spominje se u hadisu, Allah subhanahu wa ta'ala smilovao se čovjeku koji ustane noću da klanja, pa klanja onoliko koliko mu Allah dadne, dozvoli, zatim probudi svoju suprugu. Pa ukoliko ona ne bude mogla odmah da se probudi, popršće je po licu. I Allah se smilovao ženi koja ustane noću da klanja, pa klanja onoliko koliko je Allah odredi i dozvoli, pa nakon toga probudi svoga muža, ukoliko ne bude htio da ustane ili ne bude, jel, mogao odmah da se probudi, popršće ga po licu vodom. Dakle, Allahova milost se zaslužuje time, tim postupkom. I u drugom rivajetu, u drugom hadisu Ebu Saida i Ebu Hurere radijallahu ta'ala je došlo da ukoliko čovjek, muž, muškarac, ustane noću i probudi svoju suprugu i klanja s njom dva rekata, dakle, klanjaju zajedno dva rekata, bit će upisani u one koji mnogo spominju Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, nešto mnogo se ne traži od nas. Najbitnije ostati, jel? Ukoliko čovjek osjeti umor u noćnom namazu, dakle, kratko je spavao, nije se odmorio, pa ustane noćni namaz, jel, i uči, ali vidi, dakle, da mu se miješa govor. Miješaju mu se ajeti, bolje da legne da odmara. Ne, dakle, da uči Kur'an pa da premeće ajete, ili dovi na seždi, ili dovi na ruku, ili dovi između dvije sežde, pa možda dovi protiv sebe. Možda, dakle, jezik mu se preplete, pa nešto pogrešno kaže, pa dovi protiv sebe. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je preporučio da tada u takvim situacijama, slučajima, čovjek legne da odmara. Nakon noćnog namaza i vitr namaza, jeli, preporučeno je da, jeli, oni koji su ustali pred samu zoru, dakle, ostalo je još nekoliko minuta ili desetak minuta, 15 minuta do sabah namaza, da tada traže oprosta, da tada traže istighfara. Se čovjek ne uzoholi. Znači, namaz je najbolji namaz nakon obaviz namaza. I Allah ti je olakšao, Allah te pomogao, ustao si, nemoj da se uzoholiš. Sve je to Allahova milost. Data tebi Allahova blagodat, nakon obavljenog takvog namaza, opet traže istighfara od svoga gospodara, dakle, oprosta za grijehe, jer je došlo u riječima Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran 17. ajetu, kada, jeli, pojašnjava osobine svojih robova, kaže, jeli, na jednom mjestu, wal mustagfirine bil ashar, i oni koji traže oprosta pred zoru. I oni koji traže oprosta pred zoru. Kako kaže Hasan al-Basri, klanjali bi noću dugo, a zatim u pratsko zorje pred zoru tražili bi oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada se klanja noćni namaz, nema nešto postojano na čemu je ustrajavao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Klanjao bi noćni namaz kada je mogao. Pa se prenosi da je klanjao i na početku noći, i u sredini noći, i na kraju noći. Ali prenešen je hadis, dakle, riječi, gdje on poručio koji je najbolji namaz, pojasnio koji je najbolji noćni namaz i koji je najbolji post. Kada je rekao da je najbolji i dobrovoljni post, post Davuda, alihi vala nebina salatu sam, da je on jedan dan postio, jedan dan nije postio. Jedan dan je postio, jedan dan nije postio. Dakle, svaki drugi dan je postio. I najbolji noćni namaz jeste noćni namaz Davuda, koji je pola noći spavao, zatim trećinu noći proveo u namazu, noćnom namazu, zatim ponovo jednu šestinu spavao, odmarao. Dakle, pola noći je spavao. Zatim, koliko? Jednu trećinu je proveo u namazu, zatim jednu šestinu je ponovo, jeli, spavao. Dakle, ukoliko je noć od 6 sati, 3 sata spava, 2 sata klanja i ponovo jedan sahat odmara. Dakle, to je najbolji namaz noćni. I vrijeme. Također, dobro nam poznat hadis, onaj ko može. Dakle, svi ovi hadisi preporučuju da je lijepo, ali da obavezuju nekoga, sam noćni namaz nije obavezni.
da se Allah subhanahu wa ta'ala u zadnjoj trećini noći spušta na ovo zemaljsko dunjalučko nebo. Ne ulazimo u kakvoću. Kada je upitan ima Ahmed rahimahullahu ta'ala u sličnim hadisima, Allah se spušta na dunjalučko nebo, Allah se spušta ili u zadnjoj trećini noći ili na dan Arefata ili kaže vjerujemo u njih. Jer su došli od Allahovog poslanika alihi salucam koji nije govorio po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, ali kako ne zalazimo u njih. Poznat vam je dobro slučaj i to je pravilo koje je postavio imam Malik rahimahullahu ta'ala kada mu je ušao u jedan mesdžid dok je imam Malik držao vas, držao predavanje svojim učenicima, pa je ovaj rekao, spomenuo ajet, peti ajet i sure Taha, je li tako? Ar-Rahman, alel arši steva. Svemilosni se nad aršom uzvisio. Kako se uzvisio? Svemilosni Allah subhanahu ta'ala se iznad arša uzdigao. Kako se uzdigao? Ovaj čovjek je pitao imama Malika. Pa imam Malik dugo, dugo vremena šutio. Nakon toga pocrvenio. Pa ga znoj oblio. Pa kaže da se Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio iznad arša je poznato. 6 ili 7 kur'anskih ajeta govore o tome. Allah spominje u svojoj knjizi. Da se uzvisio iznad arša, uzdigao iznad arša, to je poznato. Kako nije poznato? Vjerovati u to je obaveza, a pitati o tome je novotarija. Ja te ne vidim osim kao novotara. Zatim je naredio da se izbaci iz mesdžida. I to je pravilo za svaku Allahovu osobinu ko upita. U nju vjerujemo i obaveza je vjerovati. Kako ona izgleda? Mi to ne znamo, nije nam pojašnjeno. Da je trebalo da znamo, bilo bi zasigurno pojašnjeno. Ali ne trebamo. Mi treba da vjerujemo u tome. I to je gajb. I to jest vjera. Da se vjera može dokazati na papiru, ne bi se zvala vjera, zvala bi se matematika, zvala bi se nešto drugo. Ali moraš da vjeruješ da je to tako. I prva osobina vjernika spomenuta u Kur'an i Kerimu, jedna od najbitnijih osobina, sve je na njoj zasnovano, jeste vjerovanje u gajb. Alif lam mim, zalika al-kitab la rayba fih, hudan lil-muttaqin alladhina yu'minuna bil-gayb. Prva osobina koja je spomenuta u Kur'anu vjernika jeste oni koji vjeruju u gajb. Allaha ne vidimo, niko na dunjavuku ne može vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Sutra vjernici koji umru kao vjernici vidjet će Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo kod Buhari i kod muslima, kao što vidimo sunce i mjesec u vedrom danu, u vedroj noći. Tako ćemo isto sutra vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Na dunjavuku nema oka koje može da podnese da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Poznato vam je dobro kazivanje u Kur'anu Kerimu kada je Musa alejhi salam zatražio da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je rekao Allah, ako ono brdo izdrži da me vidi, vidjet ćeš mi ti. Pa gledaj u brdo. A Musa je gledao u brdo i brdo je se odjedan put raspršilo. Svo u prah i pepeo rastvorilo. Pa je Musa pao u nesvijest. Dakle, ništa ne može Allah subhanahu wa ta'ala da vidi na dunjavku. Sutra na ahiretu Allah će nam dati drugi kudret, drugu moć. I to je jedna od najvećih počasti. Je li tako? Da vjernik vidi svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato dakle sve što dođe od Allahovog poslanika alihi sallam u to vjerujemo. Pa je također došlo u ovom hadisu da se Allah subhanahu wa ta'ala spušta u zadnjoj trećini noći na ovo zemaljsko dunjalučko nebo i pita ima li nekoga da nešto traži od mene da mu dam. Ima li nekoga da traži oprosta pa da mu oprostim. Zbog toga preporučuje se, lijepo je da noći namaz obavljamo u tom vremenu. Jel je čovjek u noćnom namazu mnogo dovi, mnogo se zadržava na seždi, na ruku, između dvije sežde dovi i na takav način u tom vremenu traži od Allaha subhanahu wa ta'ala i Allah ako Bog da je u tom vremenu i uslišava. Kako se klanja noći namaz? Od koliko rekata? Od Allahovog poslanika alihi sallam kako došlo u hadisu kod imama muslima, hadisu Aisha radijallahu ta'ala anha, da nije klanjao niti u Ramazanu, niti izvan Ramazana više od 11 ili 13 rekata. 11 u drugom rijelu rivajetu spominje se također kod imama muslima od Ajše da je klanjao 13 rekata. Pa oko ovih hadisa, dakle, i samog načina noćnog namaza postoji razilaženje kod islamskih učenjaka. Da li doista treba noćni namaz ograničiti na 11 ili 13 rekata sa vitrom, sa jednim rekatom vitra, ili čovjek može da klanja noćni namaz koliko hoće. Jer je došlo u drugom hadisu, jeli, salatu lejli metna metna. Noćni namaz je 2 po 2, pa ukoliko se budeš bojao da će nastupiti zora, da će izbiti zora, onda klanja jedan rekat fitra. Dakle, ovo nije ograničeno. Noćni namaz je 2 po 2. Pa su se razišli,
jeli islamski učenjaci i među njima dakle postoji mnogo jeli rasprava šta je jeli ispravno. Uglavnom dakle ko želi neka se ograniči na 11 i ili 13 rekata, u svakom slučaju bolje da se slijedi sunnet Allahov poslanika alihi sallam u tom. Ono što se prenosi od pojedine ashaba da su klanjali od Omera radijallahu ta'ala da je klanjalo 20 rekata, slično da to nije vjerodostojno zabilježeno, vjerodostojno je od Omera zabilježeno da je klanjao samo, 11 rekata. Allah zna najbolje. Dakle, ukoliko se noćni namaz ipak prespava, da li ćemo ga naklanjavati ukoliko se noćni namaz ipak prespava? Evo, došlo je u hadisu, jeli ukoliko čovjek kada ode u postelju čvrsto odluči da će ustati na noćni namaz pa ga san slada, bit će mu upisano ono što je nanijetio, ono što je odlučio, a san će mu biti sadaka od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali opet, prespavali smo, da li ćemo naklanjati? Prenosi se u vjerodostojnim hadisima kod imama Muslima da bi Allahov poslanik alejhi salatu hadisu Ajše, ukoliko bi noću ne bi klanjao noćni namaz zbog bolesti ili nekog drugog razloga, klanjao bi sutradan između sabahskog vremena, nakon što se završi sabahsko vrijeme, do podnevskog vremena klanjao bi 12 rekata. Između sabahskog vremena i podnevskog vremena klanjao bi 12 rekata. Također došlo je u hadisu Omera radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko noću prespava svoj uobičajeni vird, uobičajeni hizb, ono dakle u čemu je ustrajavao noću, dakle da klanja, pa ga bude klanjao između jeli sabaha i podne namaza, bit će mu upisano kao da ga je noću i klanjao. Kao da ga je noću i klanjao, ili kao da ga je noću jeli i proučio. Dakle, vidite, 12 rekata. Onaj koji klanja noću 11 rekata, ako prespava, tih 11 rekata klanja sutradan paran broj, 12 rekata. Onaj koji klanja 3 rekata, ili onaj koji klanja jedan rekat samo, dakle, treba da klanja, ako prespava, 2 rekata. Ili ako klanja 3, onda 4 rekata. Uglavnom, dakle, da dopuni sa jednim rekatom. Na noćnom namazu može se učiti i glasno, može se učiti i u sebi. Može se učiti i poluglasno. Dakle, više verzija se prenosi od Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. Dozvoljeno je, dakle, i da se uči kratko i da se uči jeli dugoshodno, ili čovjek u ovom stanju neka odabere kako je li on želi. Kao što rekoh, noćni namaz za vrijeme Ramazana je u stvari teravih namaz. Noćni namaz za vrijeme Ramazana je teravih namaz i takav noćni namaz, iako je dobrovoljni namaz, iako je dobrovoljni namaz je bolje klanjati u svojoj kući, kao što ste čuli hadise, ipak noćni namaz u Ramazanu, teravih namaz, bolje je klanjati u džami, bolje je klanjati za imamom. Jer je došlo u hadisu, dobro vam poznat hadis, često se u Ramazanu spominje, ko klanja za imamom sve dok imam ne ode, biće mu upisano kao da je cijelu noć proveo namazu. Ko klanja za imamom hatta yansarif, sve dok dakle imam se ne okrene i ne ode iz mesdžida, biće mu upisano kao da je klanjao cijelu noć, kao da je cijelu noć probdio namazu. Složit ćemo se da velika većina nas nije u stanju da klanja cijelu noć. Pa ne možeš da klanjaš cijelu noć, ali klanjaj za imamom sve dok dakle on ne završi sa namazom, pa će ti biti upisano kao da si klanjao cijelu noć. Pa je upitan također imam Ahmed rahimehullahu ta'ala o čovjeku koji klanja za imamom, dakle čak i vitr namaz sve dakle do kraja, pa je rekao da ga to jeli divi i da je to i također je upitano čovjeku koji odlazi i ne klanja za imamom, pa kaže sunnet muslimana mi je draži. Sunnet muslimana mi je draži. Dakle, da se ostane za imamom i klanja sve dok on ne završi. A što se tiče, dakle, mimo Ramazana, noćni namaz svakako je klanjati bolje, jeli sam, ali opet, kao i kod dobrovoljnih namaza tokom dana, ako se desi, zadesi se, dosjedimo i duže nakon jacije namaza imamo dakle nekih bitnih tema, razgovora o kojima trebamo pričati i oduži se naše sjelo, nema smjetnje da tada klanjamo 2 rekata. Dakle, kažem da klanjamo 2 rekata našeg namaza za jedno. Ali dakle, to ne smije da bude adet, to ne smije da bude praksa. I također, ako dozvoljavate, da kratko kažemo o vitr namazu, budući da je vezan za noćni namaz. Vitr namaz, većina, velika većina islamskih učenjaka, maltene svi,
stava su da je vitr namaz također pritvrđeni sunnet. Da je vitr namaz pritvrđeni sunnet. Iz svih tih učenjaka izdvojio se veliki hanefijski pravnik Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala, koji smatra u jednom, dakle, njegovom citatu, kaže se da je smatrao da je vađib, a u drugom da je fard. Imam Ebu Hanife rahimahullahu ta'ala smatrao je vitr namaz, ima dokaz za to, smatrao je vitr namaz da je vađib ili fard. U krajnjim, jel, domijem. I kaže Ibn Munzir, poznati islamski učenjak, često smo ga spominjali, koji ima svoje dijelo El Iđma, dakle, gdje je sabrao sva pitanja oko kojih su se islamski učenjaci složili, kaže, ne znam da je neko imao mišljenje kako je imao Ebu Hanife od islamskih učenjaka po pitanju vitra. On se, dakle, sam izdvojio i, dakle, ima dokaz za to, u kojem se kaže, dakle, u hadisu se kaže da je vitr namaz hak svakog muslimana, pravo ili obaveza na svakog muslimana. Međutim, drugi islamski učenjaci pojašnjavaju da ne mora značiti kad god se kaže hak, da je to, dakle, obaveza. Da je to obaveza kao što je obaveza klanjati podnije, kindiju, akšem, jaciju, sabah. Ja. A poznati su drugi brojni, daleko brojni jasni hadisi, jeli, u kojima se kaže da je samo pet obaveznih namaza tokom dana i noći. Vitr treba, pritvrđeni sunnet je da se klanja svaku noć. Ali kada je došao onaj Arabljanin, dobro vam je poznato, i upitao Allahovog poslanika alihi salatu, sada dolazi i hoće li više doći, hoće li ga vidjeti Allahovog poslanika alihi salatu, više pitanje. Taj čovjek nije stanovao u Medini, već daleko izvan Medine. I oni da dođu u Medinu, to su bili rijetki slučajevi, pitaju i kaže im se ono što im je prijeko potrebno. Nema više dodavanja, oduzimanja od toga. Pa kaže, šta mi je obaveza Allahov poslanića od namaza? Pa kaže, pet obaveznih namaza. Ništa više od toga, kaže, ništa više obaveza. Ako hoćeš, možeš klanjati dobrovoljno. Pita za post, mjesec dana, ništa više od toga, ništa više, to je obaveza. Ako hoćeš, možeš da dobrovoljno postiš. Dakle, u ovom hadisu jasno, jeli, stoji da je pet obaveznih namaza tokom dana. Znači, također, dobro nam poznat hadis, da bi Allahov poslanik alihi salatu sam klanjao vitr na svojoj jahalici, na svojoj debi. A dobrovoljni namazi, sunneti, makar bili i pritvrđeni, mogu se klanjati na jahalicama, u prevoznom sredstvu, dočim fard namaz, vađib namaz. Dakle, namaz koji je obavezan, ne može se klanjati osim na zemlji. Dakle, osim na zemlji. Dakle, u mogućnostima kada čovjek može da zaustavi prevozno sredstvo, on vozi, jeli, auto, ili kamion, ili autobus, ili šta, jeli, može da zaustavi i da jeli, klanja. Dakle, pritvrđeni sunnet. Međutim, pritvrđene sunnete ne dolikuje vjernicima da ostavljaju, da propuštaju pritvrđene sunnete. Pa je Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala bio upitan o čovjeku koji ostavlja vitr, ne klanja vitr, pa je rekao, to je ređul su, zao čovjek, i od njega se ne treba prihvatati svjedočanstvo. Od njega, od takvoga koji ne klanja vitr namaz, ne prihvata se svjedočenje. I drugi govori islamski učenjaka, da ne bih odužio. Jeli. Vrijeme vitr namaza, čuli ste, malo sam ponovio, a prošli puta je bilo govora da je Allahov poslanik alejhi selam poručio Ebu Derru, Ebu Derdau, Ebu Hureyri da klanjaju vitr namaz prije nego li legnu, prije nego li odu na spavanje. Također postoji hadis da je upitan Ebu Bekr od strane Allahov poslanika alejhi selam, kada klanjaš vitr namaz, pa je rekao, prije nego li legnem. Pa je upitao Omera, kada klanjaš, kaže, ustajem noću, kasnije. Pa je rekao, Ebu Bekre, ti si uzeo ono što je sigurno. A kaže, Omer, ti si uzeo ono što je bolje, ono što je, dakle, čvršće, ono što je bolje. Dakle, i vitr namaz čovjek treba da klanja kad vidi, jeli, kako je raspoložen, kako je odmoran, ako zna da će ustati, nije toliko umoran, da će ustati, adet mu je da ustaje, nema nikakve prepreke, dakle, da ne ustane noću i da klanja noći namaz, neka odgodi vitr nakon tog noćnog namaza. Jer je najbolje da se noći namaz završi sa vitrom. Završi, jeli, sa vitrom. I došlo, jeli, u hadisu Allahov poslanika alihi salatu wasalam, jeli, da se noći namaz završi sa vitrom. Allah je vitr, jeli, i voli vitr, jeli, voli nepar. Pa, dakle, ipak je čovjeku ostavljeno da vidi kada može da klanja noći namaz, pa neka tada, jeli, klanja vitr. Ako, dakle, umoran je, ne može da ustane noću, pretpostavlja da će prespavati, neka klanja vitr koji je pritvrđeni sunnet. Evo, čujete, čovjek je zao koji propušta vitr namaz, neka, dakle, klanja odmah vitr namaz. Ako se desi, čovjek je klanjao,
vitr namaz prije nego je otišao na spavanje. Jel, sjedi, ne znam, do 11-12 i klanja vitr namaz i Allah dadne da se probudi. Nema smetnje da se nakon klanjanog vitr namaza klanja još. Nema smetnje. Međutim, ukoliko nakon tog vitr namaza klanjaš još 2, 4, 6, koliko već, nema nakon toga vitr namaza ponovno. Nema dva vitra u jednoj noći. Nema dva vitra u jednoj noći. Klanjao si vitr, nakon tog vitra ti možeš da klanjaš koliko hoćeš na file, dva po dva, ali da nakon te na file, nakon tog noćnog namaza, opet klanjaš vitr namaz, ne. U jednoj noći, dakle, nema dva vitra. Neki kažu, ukoliko čovjek je klanjao vitr namaz, pa ipak ustane noću, da klanja prvo jedan rekat, da klanja prvo jedan rekat, da poništi onaj vitr, da ga upotpuni sa dva, pa da onda klanja noćni namaz, dva po dva koliko hoće, pa da na kraju opet klanja vitr. Nemojte se smijati, to je radio Osman radi Allahu ta'ala. On bi to radio. Međutim, nije radio Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Nije radio, dakle, i to se ne preporučuje. To se, jeli ne, preporučuje, sunnet je da se slijedi, jeli Allahov poslanik alihi salatu wasalam, koji to od njega, jeli prenešeno. Pa, dakle, nema smetnje ukoliko je se klanjao vitr, da se nakon toga klanja, jeli, još. Što se tiče, jeli, vitra, koliko se može klanjati sve rekata? Može se, dakle, klanjati jedan rekat. Može se klanjati tri rekata. Može se klanjati pet rekata. Može sedam, može devet, može 11. Da ti, dakle, sve to bude, kao noćni namaz. Možeš klanjati vitr, samo jedan rekat. Možeš klanjati tri, pet, sedam, devet, 11. Što se tiče, dakle, čovjeka da klanja jedan rekat, ustane i klanja. I prenosi se hadisi, jeli, da nema smetnje u klanjanju jednog rekata. Ukoliko čovjek klanja vitr tri rekata, postoje dvije verzije. Kako klanjati taj vitr namaz od tri rekata? Jedna verzija jeste da čovjek klanja dva rekata, jedan drugi, sjedne, tešehud, prouči etehijatu, salavate, dovu i preda selam. I onda nakon toga klanja jedan rekat. Tako bi činio Allahov poslanik alihi salatu sam i tako je činio Ibn Omer radijallahu anhuma, koji je najdosljednije slijedio Allahov poslanika alihi salatu sam. Dakle, to je jedna verzija. Da klanjamo dva rekata, predamo selam, zatim, dakle, da klanjamo jedan rekat. I druga verzija, da klanjamo tri rekata vitra uzastopno. Jedan, drugi, treći. Nema sjedenja osim na kraju. Nema sjedenja osim na kraju. Dakle, klanjamo jedan rekat, zanijetimo, proučimo početnu dovu, proučimo euzu, bismillu, fatihu, suru, idemo na ruku, vraćamo sa rukua, jedna sežda, druga sežda, drugi rekat isto tako, idemo na seždu, jedna sežda, druga sežda, ustajemo na treći rekat. Nakon drugog rekata se ne sjedi, već se ustaje na treći rekat i treći rekat se klanja kao jeli i drugi i nakon toga sjedi se dole, uči se sve, do kraja i preda se selam. Došlo je u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu sam da ne poistovjećujemo vitr namaz od tri rekata sa akšamskim fardom. Da se ne poistovjećuje vitr namaz od tri rekata sa akšamskim farzom. Nemojte klanjati vitr namaz kako se klanja akšamski fard. Pa islamski učenjaci kažu da na ovakav način, dakle, treba klanjati tri rekata. Jedan, dva, tri. I isto tako se prenosi od Aisha radijallahu ta'ala anha da bi Allahov poslanik alihi salocam klanjao vitr namaz od pet rekata na takav način. Jedan, drugi, treći, četvrti, peti. Ne bi sjedio osim na kraju i predao bi selam. Prenose se dvije verzije od Allahov poslanika alihi salocam kada je klanjao sedam rekata. U jednoj verziji, dakle, jedan način da je klanjao sve i nije sjedio osim na kraju. I u drugoj verziji se spominje da bi klanjao 1, 2, 3, 4, 5, 6, sjedio bi nakon šestog rekata dole, ali ne bi predao selam, učio bi sve, proučio je tehijatu, salavate, dove, mnogo je dovio, zatim ustao. Ne bi predao selam, ustao, klanjao i sedmi rekat, spustio se nakon proučenog i onda predao selam. I tako isto kada je riječ o devet rekata, kada se klanja vitr devet rekata. Jedan, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi. Nakon osmog se sjedi, uči se sve, ali se ne predaje selam, ustaje se na deveti. Na devetom se prouči što treba proučiti, sjedne dole, prouči se dole, tehijatu, salavati dole, preda selam. Onaj koji klanja 11, najbolje da klanja 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1 na kraju. Dakle, da klanja po dva.
U rivajetima, predanjima u kojima se spominje da je klanjao 13 rekata, Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kažu pojedini da prva dva rekata Allahov poslanik alihi salatu wasalam stoji u hadisu, a pojašnjavaju zbog čega. Stoji u hadisu da bi prva dva rekata klanjao kratko, brzo. Pa neki islamski učenjaci kažu da bi to bila dva rekata od jacije, dva rekata jacijski sunneta, koje bi ostavljao za to vrijeme, pa bi prvo njih klanjao, a zatim i klanjao noćni namaz od 10 rekata i završio sa jednim rekatom vitra. Jeli? Ili drugi kažu da je od sunneta da se na takav način uvede u noćni namaz, da se klanjaju dva rekata kratko, da čovjek odmah onako bunovan, jeli, nije se dobro ni razdrijemao, odmah stane i dugo uči, očekivati je da počne preplitati njegov jezik. Već dakle da klanja brzo, jeli, dva rekata, da malo dođe kroz njih, jeli, sebi, a da onda, jeli, duže stoji na noćnom namazu. Također, prenosi se od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da bi ponekada nakon onog zadnjeg vitr namaza od jednog rekata, da bi nakon toga, dakle, kada bi predao selam, da bi nakon toga klanjao dva rekata sjedeći. Da bi nakon toga klanjao dva rekata sjedeći. Pa dakle, da znate da ima i to. Da bi Allahov poslanik alejhi salatun ponekada, i ovo je dokaz da se nakon vitr namaza može klanjati. Da se mogu još na file klanjati nakon vitr namaza. Klanjao bi dva rekata sjedeći, jeli, nakon toga, kada bi došlo vrijeme sabaha, klanjao bi još dva rekata sunneta. Kada se preda selam na vitr namazu, završi se, dakle, vitr namaz, zadnji rekat, jeli, prenosi se od Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, da bi učio subhane, što bi učio? Subhane al-Melik al-Kuddus. Subhane al-Melik al-Kuddus, i treći puta kada bi rekao, malo bi odulio i povisio glas. Subhane al-Melik al-Kuddus. U rivajetu kod Darakutnija stoji dodatak Rabbul melaiketi var ruh. Dakle, može se dodati Rabbul melaiketi var ruh. To je, dakle, zikr nakon vitr namaza. To je zikr nakon vitr namaza. Kada se preda selam na vitr namazu, od sunneta je da se prouči ovo. I ukoliko se prespava i vitr namaz, jeli, kao što ste čuli, Allahov poslanik alejhi salatun, ukoliko bi iz određenih razloga ostavio noću, nije klanjao, klanjao bi sutradan 12 rekata. Dakle, nije klanjao 11 rekata, klanjao bi sutradan 12 rekata. Može na takav način sutradan, a može zbog općenitog hadisa da čovjek, onaj koji prespava ili zaboravi na namaz, neka ga klanja kada ga se sjeti. Dakle, ukoliko čovjek i ustane, kod nas sabah namaz nije odmah. Sabah namaz tek, dakle, pola sahata ili 45 minuta pred izlazak sunca. Ukoliko čovjek probudi se, ali već je sabahsko vrijeme, nije klanjao vitr namaz, može shodno ovom hadisu da čovjek kada prespi ili zaboravi na namaz, neka ga klanja onda kada ga se sjeti. Može, dakle, vitr namaz da klanja i tada. Može da vitr namaz klanja i prije sabaha. Dakle, može da klanja prije sabaha, može da klanja, jeli, nakon što prođe sabahsko vrijeme, nastupi duha namaz, da tada klanja. Jer nema vitra. Sa nastupanjem sabahskog vremena, kako je rekao Ibn Omer, nema više vitra. Nema više vitra. To bi otprilike bilo ono što je najbitnije o noćnom namazu i vitr namazu. Bojrom, ako ima nešto. U hadisima koji govore o vitr namazu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ne spominje se da je dovio. U hadisima u kojima se opisuje vitr namaz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ustaljeni svaku noć, ne spominje se da je dovio. Ne spominje se da je dovio. Kunut dova je nešto drugo. Kunut dova se uči kada se desi tebi, tvojim mještanima, tvojim komšijama ili općenito muslimanima neko zlo. Kao što, jel, imamo u Palestini, u Siriji. Kunut dova, dakle, povremeno se uči. Ili što je veći taj belaj, što je zahvatio i što je teži, pogodio neke naše drage osobe,
nema smetnje da se ustrajava u tome. Kunut dova jeste ono i ona dova koju je Allahu poslanik alihi salatu sam učio na svakom namazu mjesec dana, nakon što su nevjernici ubili 70 hafiza, ashaba Allahov poslanika alihi salatu sam. Mjesec dana je učio na sabahu, na podne, na ikindiji, na akšamu, na jaci. Mjesec dana na zadnjem rekatu, nakon što bi se vratio sa rukua. Učio bi na svakom namazu. To je kunut dova. Kada se nešto desi, i spominje se da je učio i na vitru, ali takvu dovu, kane jaknutu fil vitru, učio je kunut dovu na vitru. Međutim, nama nikad nisu rekli šta je to kunut dova. Kunut dova je, dakle, kada se nešto desi, kanut, kada se nešto, dakle, desi novo, neka novo nastala situacija, teška situacija za muslimane ili tebe pogodi, ali da čovjek ustrajava i svaku noć uči dovu na vitr namazu, nije zabilježeno da je to činio Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Da se to uči u vremenu, u mjesecu Ramazanu, nema smetnje ako Bog da, Ramazan je mjesec Allahove milosti, spušta se Allahova milost i treba, dakle, doviti za muslimane, nema smetnje, dakle, da se tada uči. Ali da mi sada ovako nemamo neku potrebu na umu, dakle, nisu nam muslimani toliko da dovimo za njih svaku večer, dakle, nije propisano. Nećemo naći nigdje u postupcima gdje se opisuje vitr namaz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je dovio. Ono zbog čega mnogi kažu da je ipak propisano učiti dovu na vitr namazu jeste poznati hadis kod imama Tirmizije od unuka Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam Hasana. Hasana radijallahu ta'ala, da ga je Allahov poslanik alihi salatu wasalam podučio riječima koje će proučiti u dovi na vitr namazu. Vjerovatno ste čuli. Allahume hdini fimen hedejt, wa afini fimen afejt. Dakle, ta dova. Podučio me Allahov poslanik alihi salatu wasalam riječima koje ću reći u dovi na vitr namazu. Međutim, mnogi kažu, a od njih, u tom še'nu, dakle u toj profesiji najučeniji Hafiz ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, u svom vrijednom dijelu, jeli, jednom od svojih vrijednih dijela, gdje govori, dakle, o hadisima, analizira hadise, kaže da ovaj hadis kod imama Tirmizije nije vjerodostojno zabilježen. Nije mahfuz, nije na takav način zapamćeno i vjerodostojno prenešeno od Allahovog poslanika, alihi salcom. Ovaj hadis od Hasana, radijallahu ta'ala, je zapamćen i vjerodostojno zabilježen kao podučio me Allahov poslanik alejhi salatu vesselam riječima koje ću reći u namazu. Ne spominje se ni dova, ne spominje se ni vitr. Kaže Hafiz ibn Hajar, dakle, da je na takav način vjerodostojno prenešen ovaj hadis. Dakle, ne spominje se ni dova, ne spominje se ni vitr, ne spominje se dova na vitru. Možeš da učiš te riječi na seždi, na ruku, između dvije seždje i slično. Ja sam namjerno htio da zaobiđem to pitanje, budući da kod mnogih je li uvriježeno da treba. Zato današnji učenjaci hadisa, veliki učenjaci hadisa i fikha, kažu, dakle, da nije od sunneta da se ustrajava. Da ponekad proučiš dovu na vitr namazu, nema smetnje. Ali da ustrajavaš, ima smetnje. Dakle, da ponekad da proučiš, nema smetnje. Nema smetnje. Ako hoćeš da doviš na vitr namazu, dovi na seđdi, kada si ti najbliži svome gospodaru. Pogotovo u zadnjoj trećini, kada je tvoj gospodar najbliži tebi. Dakle, dovi na seđdi i ovu dovu, jer je sadržajna, jer je, dakle, vrijedna, lijepe poruke i pouke nosi sa sobom, nema smetnje da se uči na seđdi. Allah najbolje zna.